Jul i avgust su meseci godišnjih odmora, pa će u skladu sa tradicijom ovaj mesečni pregled obuhvatiti vesti iz oblasti naoružanja i vojne opreme koje su objavljene tokom protekla 2 meseca. Iako se kasni sa objavljivanjem pregleda, to možda i nije loše jer su tokom nedavno održanog prikaza na Batajnici pristigle informacije koje su ključne za neke od tema koje ću obrađivati u ovom izdanju. Pregled započinjemo vestima iz Srbije. Prema pisanju portala Tango 6, prvi remontovani kiparski Mi-35P uočen je 1. jula iznad aerodroma fabrike UTVA u Pančevu. Nakon remonta koji je trenutno u toku, njihov životni vek može biti produžen najmanje do 2036. godine. Početkom jula meseca u vojnom kompleksu Pasuljanske livade realizovana je opitna združena taktička vežba sa bojevim gađanjem Vatreni udar 2024, na kojoj se uvežbavalo izvođenje borbenih dejstava uz upotrebu bespilotnih vazduhoplova za izviđanje i vatrenu podršku. Opšti cilj vežbe bio je unapređenje sposobnosti prikupljanja i distribucije obaveštajnih podataka i efikasnosti vatrene podrške na savremenom bojištu, te provera funkcionalnosti organizacije i jedinica Vojske Srbije. Jedna od sredstava koje je trenutno na testiranju u Vojsci Srbije primećeno tokom aktivne faze vežbe 2. jula jeste loitering projektil dron kamikaza SM-2 kompanije Edge iz Ujedinjenih Arapskih Emirata, prikazan na jednoj od fotografija objavljenih na sajtu Ministarstva odbrane. Isti portal preneo je da Ministarstvo odbrane trenutno testira 2 verzije ove letelice, manju SM-1 i veću SM-2. Na sajtu kompanije Edge tada je bilo moguće pronaći samo opis koncepta letelice SM-2 koja može nositi koristan teret ili bojevu glavu od 10 ili 23 kg. Prema pomoćniku ministra odbrane, reč je o loitering projektilu dronu kamikazi višestruke namene velikog dometa. SM-2 je loitering projektil sa fiksnim krilima dron kamikaza koji omogućava vazdušne napade autonomnim letom do ciljnog područja iznad kog potom kružeći traži mete. Kada se meta identifikuje, daljinski pilot označava cilj i aktivira napad putem kontrole čovek u lancu. Prvi kupci loitering projektila SM-2 su Srbija i Maroko. Dan visokih zvanica vežbe održan je 4. jula uz prisustvo najviših državnih i vojnih zvaničnika. Tokom opitne vežbe korišćeni su loitering projektili SM-1 i Osica, kao i FPV dronovi kamikaze Komarac 1 i po prvi put Komarac 2. Prema postojećim planovima, prvih 1000 dronova kamikaza tipa Komarac biće isporučeno Vojsci Srbije do septembra. IKA bombarder, koji u Vojsci Srbije ima oznaku BD-20, gađao je po statičnom cilju sa svih 12 mina. Ovaj dron bombarder posjeduje sposobnost da u letu gađa pokretne i nepokretne ciljeve. S obzirom da će ovo sredstvo biti uvedeno u Vojsku Srbije, od velikog značaja je razvoj širokog asortimana višenamenske i specijalne municije. Za navođenje artiljerijske vatre korišćeni su daljinski pilotirani vazduhoplovi CH-95, dronovi Vrabac i IVD-23. Po prvi put je dron na nekoj vežbi u Srbiji bio angažovan za radiološko detektovanje kontaminiranog zemljišta. Takođe po prvi put je popuna ubojnim sredstvima izvršena angažovanjem transportnog aviona An-26, ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane
i besposadnih platformi. Za nivo vežbe očekivani način vazdušnog snabdevanja bila je primjena drona IK-20 ili IK-50, čiji je prvi let bio najavljen. Pored primjene dronova za navođenje artiljerijske vatre i pružanje vatrene podrške, tokom vežbe je demonstrirana i sposobnost borbe protiv dronova upotrebom PVO sistema kratkog dometa Pancir S1, Pasars MTU-4M, kao i antidron puške domaće kompanije Iritel. Tokom vežbe po prvi put su upotrebljena oklopna borbena vozila BTR-80A, nabavljena u Mađarskoj, a upitnoj vežbi su prisustvovali i predstavnici Ministarstva odbrane Mađarske. S tim u vezi, u Centru za obuku kopnene vojske u Požarevcu 30. jula realizovana je obuka prve grupe pripadnika Vojske Srbije za upotrebu i održavanje oklopnih transportera BTR-80 i BTR-80A. Obuku su pohađali vojnici i starešine iz sastava kopnene vojske i komande za obuku, kao i lica iz Vojno-tehničkog instituta i preduzeća Jugoimport SDPR i Srbo Auto. Kompanija PRDC je 14. avgusta upoznala javnost da je izvršen prvi probni let drona IK-50. Korisna nosivost drona je između 50 i 200 kg. U vojnoj verziji on nosi čak 24 minobacačke mine 60 mm, odnosno 4 modula sa po 6 mina. U prisustvu predsjednika Republike Aleksandra Vučića i predsjednika Republike Francuske Emmanuela Macrona 29. avgusta u Beogradu potpisan je ugovor vredan 2,7 milijardi evra za kupovinu 12 višenamenskih borbenih aviona Rafal, od čega 9 jednoseda i 3 dvoseda. U ovu cenu uračunate su letelice, rezervni delovi, uključujući motore, obuka pilota i njihova letačka oprema. Ono što za sad nije ugovoreno jeste naoružanje, o čemu se još uvek vode pregovori. Poznato je da će Srbiji biti odobrena kupovina raketa vazduh-vazduh Mika maksimalnog dometa 70 km, kao i Mika NG, čiji će se razvoj završiti pre dolaska aviona u Srbiju. Prvi avion će biti isporučen 2028. godine, a ostatak do 2030. Ostaje nepoznato da li će Srbiji biti odobrena integracija postojećeg arsenala naoružanja MiG-29, srpskog naoružanja u razvoju i naoružanja drugih inostranih proizvođača. Poznato je da Indija radi na integraciji krstareće rakete Brahmos NG sa maksimalnim dometom od 290 km i rakete vazduh-vazduh Astra, koja ima sličan domet kao Mika, na svoje borbene avione Rafal. Mađarska je 30. avgusta dobila novu seriju od 3 tenka Leopard 2A7HU i trenutno ih ima 9, a do 2028. godine ukupno će ih imati 44. Početkom avgusta meseca bugarski parlament odobrio je vladin predlog za faznu nabavku nemačkih PVO sistema IRIS-T. U prvoj fazi, koja će trajati 39 meseci, predviđena je nabavka 6 PVO sistema IRIS-T SLM srednjeg dometa i jednog sistema IRIS-T SLX dugog dometa. U drugoj fazi do 2032. godine planirana je nabavka 5 dodatnih sistema IRIS-T SLM srednjeg dometa i jednog sistema IRIS-T SLX dugog dometa. U kasarni Ilinden u Skoplju 30. avgusta u prisustvu ministra odbrane Severne Makedonije i turskog ambasadora održana je ceremonija primopredaje vojne opreme koju je Turska donirala Severnoj Makedoniji. Donacija se sastoji od dronova, komunikacione opreme, uređaja za noćno osmatranje
i logističke opreme. Prema pisanju Hrvatskog jutarnjeg lista od 6. avgusta, Hrvatska pregovara o nabavci 30 novih tenkova Leopard 2A8 ili KF-51 Panter od nemačke kompanije Krauss Maffei Wegmann. Cena jednog Leoparda 2A8 prema dostupnim podacima iznosi oko 25 miliona evra. Hrvatska vojska trenutno raspolaže sa oko 80 tenkova M84 u različitim verzijama. Američki State Department je 30. avgusta odobrio Hrvatskoj da potencijalno nabavi M142 visokomobilne raketne sisteme, skraćeno HIMARS, zajedno sa pripadajućom opremom i uslugama po procijenjenoj ceni od $390 miliona. Hrvatska je podnela zvanični zahtev za nabavku 8 M142 visokomobilnih raketnih sistema HIMARS sa 24 modula za vođene rakete M31A2 GMLRS i isto toliko modula za rakete M30A2 sa alternativnim bojevim glavama AW od kompanije Lockheed Martin. Dok se u Srbiji testiraju novi dronovi, američki marinci su tokom jula meseca istraživali rešenja za detekciju i radioelektronsku borbu protiv dronova koja bi se mogla montirati na standardno naoružanje. Također proučavali su upotrebu sačmene municije koja bi se mogla koristiti iz standardnog naoružanja na nivou čete i voda uz odgovarajuću optiku. Ova municija uključuje kalibre od 5,56 mm, 7,62 mm, 12,7 mm, kao i 40 mm za bacače granata, kao i taktičke sačmarice poput Mossberg 590A1 prikazane na ekranu. Sredstva za detekciju podrazumevaju individualne senzore za prepoznavanje dronova u okruženju. Američka kompanija Lockheed Martin objavila je 28. avgusta video sa testiranja naprednog, potpuno integrisanog sistema naoružanja treće generacije helikoptera Black Hawk na poligonu u Jumi. Ovaj helikopter je u upotrebi u nekoliko zemalja iz okruženja. Rusija već duže vreme koristi individualne senzore za detekciju prisustva dronova, a jedan od poznatijih je Bulat u verzijama 3 i 4, koji su u upotrebi ne samo kod vojnika, već i kod ratnih reportera i svih onih koji se kreću komunikacijama. Ovaj detektor dronova prepoznaje različite tipove dronova na osnovu radnih frekvencija korišćenih za upravljanje i prenos video signala. Ono što uređaj ne može da uradi jeste da razlikuje čiji je dron, da li pripada sopstvenim snagama ili protivniku. Signal upozorenja može biti zvučni ili vizuelni, odnosno kroz osvetljenje displeja uređaja. Posljednja, četvrta verzija može da se poveže sa do 30 pametnih satova na udaljenostima do 50 metara, preko kojih se prenosi signal detekcije i druge važne informacije. Na taj način vojnici koji se, na primjer, prevoze u tovarnom prostoru vozila ili na vozilu, imaju mogućnost da na vreme uoče pretnju. I oružane snage Ruske federacije su kroz brojna testiranja utvrdile da je, pored sistema za radioelektronsku borbu, sačmena municija jedna od najefikasnijih sredstava za borbu protiv FPV dronova. U skladu sa tim, zamjenik ministra odbrane Ruske federacije, general pukovnik Yunus Bek Yevkurov, saopštio je 13. jula da je oružanim snagama u zoni izvođenja specijalne vojne operacije isporučeno 700 sačmarica iz koncerna Kalašnjikov.
Ubrzo su se pojavili snimci na kojima ruski vojnici na poligonima vežbaju gađanje glinanih golubova koristeći ove sačmarice. Kod vojnika su primećeni poluautomatski modeli sačmarica kao što su MP155 kalibra 12/76 i Saiga 12K, zasnovani na automatskoj pušci Kalašnjikov, proizvedeni u Iževskoj fabrici mehanike. Takođe je korišćena i poluautomatska sačmarica Vepr 12, proizvedena u kompaniji Molot oružje, bazirana na puškomitraljezu Kalašnjikov, koja koristi patrone 12/70 i 12/76. Zanimljivo je da ovu sačmaricu koristi i elitna taktička jedinica francuske nacionalne policije, poznata kao RAID. Postoji mnogo snimaka na kojima ruski vojnici obaraju FPV dronove sačmaricama na frontu u Ukrajini, ali ih zbog ograničenja na YouTube-u ne možemo prikazati. Ove snimke možete pogledati na našem Telegram kanalu. Link ka kanalu je ostavljen u opisu videa. Pre isporuke sačmarica ruskoj vojsci, vojnici su se snalazili na različite načine. Uglavnom koristili su puške kupljene na tržištu, a finansirali su ih volonteri putem donacija. Kasnije su otvoreni magacini za oduzeto i zaplenjeno naoružanje Ministarstva unutrašnjih poslova, koja su takođe korišćena u te svrhe. Kako bi se nadomestio nedostatak sačmarica, rešenje je traženo u bravarskim radionicama u pozadini fronta. Te radionice su za potrebe boraca na frontu izrađivale široku lepezu oružja koje je koristilo patrone sa sačmom. Neke od tih priručno izrađenih primeraka naoružanja mogu se vidjeti na snimku. Najzanimljiviji je bio pokušaj da se iskoristi podcevni bacač u koji bi se ubacila cev sa patronom sa sačmom koristeći mehanizam za okidanje bacača. Međutim, problem je bio u tome što je vrlo mali broj podcevnih bacača bio dostupan ruskim vojnicima na frontu. Patrone sa tegovima povezanim kevlarskim nitima pokazale su se neefikasnim na većim udaljenostima, jer su vrlo podložne uticaju vetra. Najefikasnija se pokazala standardna lovačka patrona kalibra 12, dužine 76 mm, sa tvrdom sačmom veličine od 2 do 5 mm i traserom, čiji je efikasan domet po visini iznosi do 75, a po daljini do 100 metara. U Rusiji je od 12. do 14. avgusta održan Međunarodni vojno-tehnički forum Armija 2024. Ove godine nisu bile organizovane međunarodne vojne igre. U okviru foruma Armija 2024 Rosoboronexport predstavila je više od 700 proizvoda, uključujući i one sa dvostrukom namenom. Pored proizvoda koji se trenutno koriste na frontu u Ukrajini, uključujući dronove, zaštitu vozila od FPV dronova u vidu antidron mreža i elektronskih sistema za detekciju i radioelektronsku borbu, pažnju su privukli i izvozna verzija sistema Lancet-E, samohodna besposadna haubica kalibra 122 mm MTS-15 Klever, verzija protivvazdušne odbrane sistema Pancir SMD-E i dron presretač Osojed. Rosoboronexport u saradnji sa kompanijom Zala predstavio je sistem Lancet-E koji se sastoji od izviđačke bespilotne letelice CET-16E i dva nosioca vođenih ubojnih sredstava, proizvod 51E i proizvod 52E, sa različitim karakteristikama, posebno u pogledu dometa i maksimalne poletne mase. Maksimalni domet drona Kamikaze, proizvod 51E, poznat kao Lancet 3, iznosi 40 km, uz poletnu masu od 18 kg, dok je domet proizvoda 52E, poznatog kao Lancet 1, do 25 km, uz poletnu masu od 12 kg. Sistem je dobio izvozni pasoš, odnosno dozvolu za izvoz i dostupan je stranim kupcima
uz mogućnost kupovine licence za lokalizaciju proizvodnje. Na snimku vidimo terenska ispitivanja eksperimentalnog prototipa samohodne besposadne artiljerijske haubice 122 mm MTS-15 Klever na bazi dobro poznatog artiljerijskog oruđa haubice D-30 sa dvokomornom gasnom kočnicom na ustima cevi, automatskim punjačem i kasetom sa 4 projektila. Opremljena je zaštićenim komandno-telemetrijskim komunikacionim kanalom sa efektivnim dometom od 500 metara ili upravljačkim kablovskim kanalom, što sve omogućava gotovo 100% preživljavanje posade u slučaju protivničke kontrabaterijske vatre. Brzina kretanja iznosi svega 15 km na čas, što ovaj sistem čini ranjivim na FPV dronove kamikaze i dronove bombardere. U tom kontekstu, zbog broja projektila i pretnji iz vazduha, primjena ovakvog artiljerijskog sistema imala bi smisla u kombinaciji sa vođenom municijom Kitolov 2M. Državna korporacija Rosteh predstavila je najnoviji sistem protivvazdušne odbrane Pancir SMDE, razvijen od strane kompanije Visokogrecizni kompleksi, koji je opremljen borbenim modulom sa raketama bez automatskih topova, što ga sada čini punokrvnim raketnim sistemom. Do izmene je došlo na osnovu borbenih iskustava u Ukrajini, iskustava u presretanju dronova kamikaza iznad teritorije Rusije i retke potrebe za upotrebu topova. Sistem može biti postavljen na tovarni sanduk motornog vozila ili izdignut na platformu radi otkrivanja i presretanja malogabaritnih meta na malim visinama. Prethodno je dizajno kompletno vozilo sistema protivvazdušne odbrane Pancir S1 na krovove objekata i izdignute platforme, što je bio zahtevan posao. Sada će to biti znatno lakše. Koristi dva tipa raketa za gađanje, do 12 raketa 57E6E ili do 48 raketa TKB 1055 Gvozd. Također je moguće istovremeno koristiti obe vrste raketa sa jedne lansirne platforme. Rakete se razlikuju po dometu i visini na kojoj mogu gađati ciljeve. Standardna raketa ima domet po daljini od 1200 do 20.000 metara i po visini do 15.000 metara, dok nova mini raketa ima domet od 500 do 7.000 metara i po visini od 15 do 5.000 metara. Radar otkriva ciljeve površine do 1 metra kvadratnih na udaljenostima do 45 km i može istovremeno pratiti do 40 ciljeva. Detektuje male bespilotne letelice na udaljenostima od 5 do 7 km, dok ciljeve poput raketa kalibra 122 mm detektuje na udaljenostima do 10 km. Ruska samostalna neprofitna organizacija Centar za razvoj i primjenu inovativnih rešenja, skraćeno ANO Centar Rivir, predstavila je 8. avgusta bespilotnu letelicu Osojed namenjenu za automatsko presretanje drugih dronova. Ovaj novi dron, koji izgledom podsjeća na raketu, može dostići brzinu do 300 km na čas. U arsenalu drona nalaze se 4 patrone sa sačmom namenjene za uništavanje protivničkih dronova. Ovaj novi ruski dron deo je perspektivnog modularnog sistema civilne protivvazdušne odbrane, čiji razvoj vode stručnjaci centra. Platforma se sastoji od nekoliko ključnih komponenti. Jedna od njih je optički blok za otkrivanje bespilotnih letelica sa radijusom delovanja do 5 km. Kompleks također uključuje automatski sistem za fiksiranje cilja i kalkulator putanje leta, što omogućava dronu da leti u automatskom režimu i pretražuje zadati kvadrat
u uslovima delovanja sredstava radioelektronske borbe. Jedan od noviteta sa foruma bio je i modernizovani borbeno-školski avion Jak-130M, zasnovan na borbeno-trenažnom avionu Jak-130. Ključni cilj modernizacije je proširenje borbenih sposobnosti aviona kako bi se povećala njegova konkurentnost na stranom tržištu. Glavne karakteristike najnovijeg Jaka 130M obuhvataju ugrađeni radar, povećani borbeni teret, SOLT 130K optičko-laserski TV terminalni sistem u gondoli, sistem za odbranu President S-130, kao i KSS-130 komunikacioni uređaj i napredni avionički sistem. Letelica Bajraktara Akinji tokom jula je u Tekirdagu i Čorlovu izvršila niz uspešnih testova sa različitom pametnom municijom, uključujući MAM-T i ER-TV, MAM-C i aviobombama sa kompletom za planiranje i navođenje TBR. Novina je primjena pametne municije MAM-T i ER-TV dualne konfiguracije koja radi u režimu sa infracrvenim i televizijskim navođenjem, a domet je sa prvobitnih 30 km verzije MAM-T sa laserskim tragačem povećan na 50 km. Prvi put je predstavljena javnosti jula prošle godine na IDEF 23 u Istanbulu. Turske oružane snage već godinama koriste samohodne haubice Firtina kalibra 155 mm. Saradnjom kompanija MKE i Antacan Engineering haubice Firtina transformisane su u dizel hibridni sistem Girhan i predstavljene su na vojnoj vežbi EFES 2024, koja je održana u maju. Baterije ovog sistema mogu se napuniti za samo 4 sata. Pod predsjedavanjem Redžepa Tajipa Erdogana 6. avgusta održan je sastanak Izvršnog komiteta za odbrambenu industriju na kome je doneta odluka o 56 projekata za potrebe oružanih snaga Turske. Jedna od najvažnijih odluka je razvoj sistema pod nazivom Čelična kupola, koja će uz pomoć veštačke inteligencije omogućiti integrisani rad svih senzora i oružja u mrežnoj strukturi sa slojevitim sistemom protivvazdušne odbrane. Nositelji projekta su kompanije Aselsan, Roketsan, Tubitak Sage i MKE. Avgust mesec bio je u znaku FPV dronova sa kontrolom putem optičkog kabla. Početkom meseca na Telegram kanalima pojavio se snimak nemačke kompanije HiCat sa testiranja drona HCX težine 1,2 kg sa baterijom i špulnom sa optičkim kablom dužine 10 km i težine 1,8 kg. Vreme leta drona je 25 minuta, a sa 2 baterije 38 minuta. Proizvođač tvrdi da je vlakno dovoljno snažno, a kolut se lako odmotava i ne utiče na let. Njegova jedinstvenost je u tome što ga čini otpornim na ometanja sredstvima radioelektronske borbe. Također sredinom meseca pojavio se video kineskog drona Skywalker sa fiberoptičkim kablom težine 1 kg, dužine 5 km i brzinom leta od 90 km na čas. Na snimku su prikazane i veće špulne, verovatno dužine od 10 i 15 km. Za poređenje kvaliteta video signala dobijenog putem optičkog kabla i radio linka, na dronu su postavljene 2 kamere, jedna povezana sa operaterom putem radio linka, a druga optičkim kablom. Kako primjena FPV drona sa kontrolom upravljanja i prenosom video signala putem fiberoptičkog kabla izgleda u realnim borbenim uslovima, prikazali su ruski borci iz grupacije snaga Sever u Kurskoj oblasti.
Novi ruski FPV dron sa fiberoptičkim kablom dobio je ime Vandal, po knezu Vandalu Novgorodskom. Ono što se posebno ističe kod ovog drona je značajno poboljšan kvalitet prenosa slike brzinom od 6 frejmova u sekundi i održavanje signala sve do trenutka udara u cilj. Međutim, dron ima određena ograničenja u pogledu nosivosti korisnog tereta, dometa i manevarskih sposobnosti. Pažnju je privukla vest da je Poljska potpisala ugovor sa američkim Boeingom o nabavci 96 borbenih helikoptera Apache u vrednosti od preko 9 milijardi dolara. Takođe, Slovačka je dobila odobrenje Američkog državnog sekretarijata za nabavku 12 jurišnih helikoptera AH-1C od kompanije Bell Textron, ali o tome ćemo drugi put. Ovaj dvomesečni pregled završavamo video snimkom kineske kompanije Uni3 Robotics, koja je predstavila najnoviju verziju svog četvoronožnog robota Go2W, verziju robota na točkovima. I video snimkom bioničke robot ptice kineske mornaričke pešadije. Do sljedećeg pregleda, pozdrav!